Islam postiče muslimana da vodi računa o svojoj čistoći, bilo da se radi o materijalnoj ili nematerijalnoj čistoći, i na čistoći od svih nečistoća i neprijatnosti, bilo na odjeći, tijelu, zemlji, prostoru i okruženju, obznanjujući time da je Islam vjera čistoće i ljepote. Čak je Allah poslanik s.a.v. rekao da je pranje i čišćenje pola imana. Islam je zabranio muslimanima da obavljaju nuždu po putevima ili mjestima na kojim ljudi sjede. Rekao je Allaho sallallahu alaihi wa sallam, čuvajte se dvije kretve. Rekli su, šta su to dvije kretve, Allaho Poslaniće? Pa je rekao, to je da osoba obavlja nuždu na putu gdje ljudi hodaju ili u hladu gdje sjede. I zabranio je da osoba obavlja nuždu u stajaću vodu, Da je neonečisti. Došlo je u hadisu, zabranio je Allahu poslanih s.a.v. da osoba mokri u stajaću vodu. Zbog toga je Islam propisao muslimanu etiku jedeb koji treba ispuniti prilikom obavljanja nužde. Naređeno da se osoba čuva prilikom mokrenja, da se nešto od nečistoće ne vrati na njega. Rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Čuvajte se i čistite od mokraće, većina kaburske kazne je od toga. Obaveza je da nakon obavljanja nužde da se očisti, bilo vodom ili kamenjem ili onome što je poput toga, kao što su maramice i toalet papir. Neće koristiti desnu ruku prilikom čišćenja, ispočasti prema njoj. Kaže Allaho poslanik sallallahu alaihi wa sellem kada neko od vas ode da obavi nuždu, neka ne raspolni spolni organ desnom rukom. Od adaba prilikom obavljanja nužde, isto tako je da izgovori propisani zikr prino što uđe u talet i nakon što izađe. Allaho poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi kada ode da obavi nuždu rekao, Allahume inni a'udhu bike minel hubthi wal habaith. Allahu utičem ti se od nepirajatnosti i šeitana a kada izađe rekao bi, gofranek, oprost tvoj molim. Dok obavlja nuždu, neće se okretati ni pred njom, niti zadnjom stranom prema kibli. Rekao je Allah poslanik sallallahu alaihi wasalam, kada odejete da obavite nuždu, nemojte se okretati prema kibli, niti pred njom, niti zadnjom stranom dok obavljate nuždu, nego se okrenite prema istoku ili zapadu jer su to dvije strane u Medini gdje se u tom stanju neće okrenuti prema Kivli. Isto tako neće sa sobom nositi ništa na čemu ima Allahovo ime, ni će Allaha spominjati jezikom dok obavlja nuždu. Pokriće svoj avret i neće ga otkrivati pred ljudima, kaže Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam, čuvaj svoj avret. Lična čistoća i higijena, čistoća okruženja je od stvari koje Allah voli. Rekao je Allah Uzvišeni hvaleći ashabe koji su živjeli oko džamije Kuba u Medini i u njoj su kanjali kaže u njemu su ljudi koji vole da se čiste a Allah voli čiste